Okay. Počeli smo lekciju 3 i u Project Manageru raspakovat ćemo lekciju 3. Okay. Imamo case study i vidjet ćete start lesson 03, to je project arhiva i kažemo neka bude ovo ovako po defaultu što jeste, znači start lesson 3. Može ovdje biti drawing types, lekcija 3. I kažemo ok. On se pokreće sad dijalog raspakivanja i razlika u odnosu na prethodna raspakivanja koje smo pravili je da ćemo sada uraditi updateovanje postojeće biblioteke sa novim failovima koje se nalaze u ovom projektu i ovdje ćemo kliknuti na update data, znači proći ćemo kompletan dijalog šta će sve on to raspakovati nama u našu postojeću biblioteku. Ok, ovdje je set svih podataka koji se nalaze u arhivi i proći ćemo sve redom da vidite šta mi u biblioteci trenutno imamo, a šta možemo dodati. Kao što vidite imamo ovdje opis klasičan po color kodu, znači crveni, zeleni i plavi. U suštini nas interesuje konkretno ovo šta će biti dodato novo, to su ova zelena polja i možemo vidjeti konkretno u preview kako izgleda taj objekat u suštini, pošto smo u tabu simbola, vidimo kako simbol izgleda, postojeći objekat mi nemamo zato što je zeleno polje i možemo ukratko vidjeti o čemu se tu radi. Koliko su ova crvena polja, znači to već postoji u samoj biblioteci i možemo čisto onako proći da vidimo da li to odgovara postojećim ili ne. Pored toga imamo polja gde su objekti, da kažem, slični, nisu potpuno isti, kao što u suštini je objekat isti kao simbolika, međutim atributi koji se nalaze pored simbola, kao što vidite ovdje na novom objektu ih ima malo više. Sad nećemo se baviti ovim, čisto da vidite šta možete, šta ne možete da dodate. Ovdje možete na padajuću listu da izaberete da možete da ne napravite nikakvu akciju, da zadržite oba simbola u biblioteci ili da vršite zamenu, znači zamenu novog sa starim. Ok, znači možemo proći redom sve simbole, ali nama je bitno da vidimo šta će to novo dodati u samoj biblioteci. Ok, idemo next. Ista je priča i sa zaglavljima, odnosno title blokovima. Ovdje imamo neko SOLIDWORKS brendirano zaglavlje. Manufacture part sam vam pomenuo šta je. U suštini to su podaci proizvođača, originalno što vi dobijate za narudžbinu, znači u suštini šta ugrađujete realno. Također kablove imamo jedan dodatni novi kabel, makroje nemamo ništa, profili ništa, opet se ovdje nećemo se tim baviti. Možemo proći. Ok, ovdje nije sad bitno čemu služi. Što se tiče samih biblioteka, ovdje je kao dodata nova biblioteka Drawing Level i Michelin. Verovatno se tiče podataka proizvođača koji smo pomenuli, pa
je tu dodato. Okay. Kažemo finish i vidjet ćemo da se raspakovalo projekat, kao i da su u biblioteci dodati neki podaci iz samog projekta, znači 4 simbola, jedno zaglavlje, 10 podataka proizvođača, 9 kablova, nekih user data konfiguracija i 2 biblioteke. Znači to je što je dodato našu postojeću biblioteku. I hajde kažem, otvorit ćemo direktno taj postojeći projekat, zove se Start Lesson 3 i vidjet ćemo konkretno, dodali smo to ime koje smo imali tu. Okay. I čisto da proverimo šta tu ima od dokumentacije, šta je popunjeno, šta nije. Znači vidimo da imamo nešto u samom projektu i mi ćemo se konkretno sad u ovom koraku baviti jednolinijskim dijagramom. Znači otvorite ovaj line diagram i šta je kod njega ovdje bitno. Bitno je da kada otvorite ovaj tip dokumenta, znači možemo kreirati čak i novi, zavisi šta je vama potrebno. Vidite ovdje new i ovdje imate firing line diagram, to je u suštini dodato tu. A možete ga dodati ovdje u project, new wiring diagram, ista procedura. Ovdje je već nešto početo, pošto bavimo se problematikom linijskog dijagrama, znači pretpostavka da je nešto već dodato. I vama će biti automatski vidljiv ovaj tab line diagram, gdje možete dodati specifične simbole, kao što su ovi vidite, simboli za blok, odnosno jednolinijske dijagrame. I recimo hoćemo da dodamo neke ovakve dijagrame, imamo ovdje insert simbol i ovom pokreće selektor iz biblioteke simbola. Kao što vidite, klasifikovano je prema nekoj defaultnoj konfiguraciji unutar biblioteke, tako da vam olakšava posao malo u smislu pretrage, ono što je vama potrebno. Ovdje ćemo konkretno dodati jedan button, stavit ćemo NO push button za prekid ovog napajanja i znači na dupli klik pokrećete i vidite u trenutku selektovanja gdje ja mogu da dodam simbol na ovu šemu jednolinijsku. Možete, ukoliko vam se ne sviđa, znači ukoliko niste sigurni da je to taj simbol koji želite, možete izabrati drugi simbol, znači klikom na other symbol, vraćate se na isti korak od malo pre i ukoliko želite da konkretno vidite neki property tog simbola, imate ovdje property i vidite konkretno o čemu se tu radi. Znači neki generalije, mada za simbole to nije sad u ovom trenutku važno. Možete select i bilo gde da postavite simbol, nije baš toliko nebitno. Polje, znači da li postavio simbol izvan ovog polja, kao što vidite piše L1, L2, Main Electrical Closet, a ovdje piše L1, L3 Conveyor. Znači postoji lokacija konvejer, a postoji lokacija glavni električni orman. Nama je ovaj taster potreban da stoji na ormanu, što znači da ćemo ga staviti u polje
ovog električnog ormana, znači main electrical closet. I pustite ga tu, znači levim tasterom ga spustite i otvara nam se dijalog symbol property-a. Symbol property pravi razliku i kreira komponentu. Znači ovo je trenutak kada vi kreirate komponentu. Pored simbola paralelno se kreira i komponenta, ukoliko je nemate. Ukoliko imate, to ću vam pokazati kasnije. Sad, bitno je ovdje da vidimo kakva je hijerarhija komponenti unutar ovog projekta. Znači, imamo projekat Start Lesson 3, znači to je kao glavni onaj sklop. Onda imamo Top Level Assembly, znači ovo je pod pretpostavkom glavni sklop. I u tom glavnom sklopu imate glavni elektroorman i pored njega imate konvejer. Znači to predstavlja jednu celinu. I sad pošto ovaj taster treba da stoji na ormanu, znači logično je da ćemo selektovati lokaciju L2, glavni električni orman, i vidimo ovde obeležje, znači one dezignatori, takozvana obeležja, koja stoje svuda unutar elektroprojekta, mogu se pokrenuti automatski, da ćete vi ovaj Mark S3 dobiti automatski, ili ukoliko želite manualno da promenite neko drugo ime, to je, ajde da kažem, na vama, ali najčešće koristite automatski koliko bi izvukli maksimum iz samog softvera. Također postoji permanent komponent, jer ukoliko čekirate da bude ovo permanent komponent, ukoliko izbrišete sam simbol, to ću vam objasniti kasnije koja je veza između simbola, komponente, šta je to interpretacija jednog, drugog, trećeg. Znači ukoliko čekirate da je permanentna, ukoliko obrišete ovaj simbol ovde, komponenta će ostati u stablu. Sad to nije ni bitno. Sama hijerarhija, šta je taj simbol, koja je to komponenta, znači ovdje je to po defaultu definisano, koja je klasa, znači definisano iz biblioteke, tako da ne morate da mislite o tome. I postoji master komponenta ukoliko je to deo neke gradivne krovne jedinice tipa kontaktor može da ima i pomoćne kontakte. Tako da može da bude, može da ima master kontaktor na koji se kači, koji će stojati ovdje, mada sad ovo nije takav slučaj. I ovo što sam pomenuo, lokacija. Šta je lokacija? Znači mesto gde se nalazi ova komponenta, odnosno ovaj push button. Znači bitno je da razlikujete da electrical projekat može biti definisan po lokacijama. Znači main electrical closet, lokacija main electrical closet. Također pomenut ćemo i funkciju, ajde to sad nije bitno, to je više definisano u okvirima samog projektovanja, funkcije izvršavanja svake komponente, možete definisati funkcije izvršavanja po segmentima, više komponenti može da ima jednu istu funkciju izvršavanja. Znači to sad familija projektovanja u koju neću da ulazim, ali pretpostavljam da shvatite o čemu se radi. Ove ostale podatke, znači manufacturer data, description, user data, kao što vidite sad je to prazno sve. Vi možete da unesete recimo neku vrednost ovde, mada to nije smisleno u ovom trenutku, objasnit ću vam i zašto. Ali za sad neko ostane ovako, da mi kreiramo komponentu koja će biti S3, ok?
Ona neće imati sad neki svoj description kao što imaju ovdje fuse, circuit breaker, container, da ne bi dužili puno. Kažemo OK. Dobro. Vidite, kreirali smo S3 simbol. Njega možemo da pomeramo van ovog polja. Možete, ukoliko selektujete neke od ovih grupa, možete da promenite sam okvir koliko vam odgovara. Da ne dužim, dodat ćemo još jedan simbol, ali na drugi način. Kako? Pomenuo sam da imate menadžer dokumentacije, ali pored toga imate i menadžer komponenti. Znači, ovu komponentu S3 smo dodali u top level assembly i u main electrical closet. Znači, main electrical closet, evo ga, main electrical closet. I gde smo ga dodali? Evo ga S3. I evo ga njegov simbol NO push button. Ukoliko želite da vidite tačnu vezu između ta dva, možemo ići na desni klik i kažemo go to. I evo ga taj. Možete kliknuti na Ctrl E kako bi vratili ceo dokument u ovaj preview. Pored toga, znači vidite ove pluseve, znači sve ove komponente imaju svoju interpretaciju. Kako? Znači interpretiraju se na jedan način, jednom simbolikom, i na drugi način drugom simbolikom. Znači zavisnosti gde se nalazi, u kom segmentu. Može ih imati jednu ili više. Ukoliko simbol nema interpretaciju, ukoliko komponenta nema interpretaciju, ona se predstavlja ovako, sa ovim beskonačno. I ukoliko ovdje idem na property, vidite, ima taj checkbox da je permanent komponenta. Dobro. Ukoliko imamo ovakvu komponentu, a želimo da je ubacimo kao simbol, možemo desni klik i imamo ovdje insert simbol. I onda, logično je da će me izbaciti u klasifikaciju terminal strip, jer je ono u suštini bio terminal. I kliknut ću na ovaj terminal strip interpretaciju i reći ću OK. I ubacit ću ga ovdje u Orman, jer u Orman i stoji klemište, odnosno terminali. I kažem OK. I kao što vidite, sada on ima interpretaciju. Dobro. Kada smo to uradili, znači više koraka ima kako to da uradimo, sljedeći korak može da bude da mi dodamo njima veze. Znači šta su to veze? Vidite, ovi kablovi. Između svake od ove komponente postoje kablovi. Da. Te kablove dodajemo na draw cable. Aktivirajte draw cable i vidjet ćete različite tipove. Znači možete ih i dodati ukoliko su vama potrebne, nove, a imate ovdje par. Znači imate dve crvene, plavu i zelenu, u zavisnosti šta vam je potrebno da sprovedete. Ovo je više pokaznog oblika nego što vi možete da definišete neki kabel. Mislim, možete u više boja, ali pokazno je tip interpretacije.
Dobro. Sljedeći korak je da mi povežemo, recimo, ovaj kontaktor sa terminalom. Znači, kliknemo na jednu stranu, vidite, znači, pita nas gdje sve želimo da idemo i kliknete na drugu, levim tasterom i napravili ste vezu. Da. Sljedeći korak možemo da povežemo taj terminal, recimo ovdje, sa motorom. To je logično. I na kraju, ukoliko želimo push button da izvrši prekid kontaktora, imamo ovdje mogućnost da napravimo ovakvu situaciju. To je što se tiče kreiranja jednolinijskog dijagrama.